Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate novo izdanje emisije Hronika Doboja. Još jednim maršom stazama Egzodusa obilježena je 25. godišnica od progona Srba sa područja Vozuće, doline rijeke Krivaje i južnog dijela Ozrena. U porti crkve Svetog Đorđa u naselju Stog na području opštine Zavidovići služen je parasto za sve nastradale na Vozućkom ratištu. I ove godine su učesnici marša koji su zbog pandemije virusa korona učestvovali u manjem broju prepješačili stazu dugu 22 km od mjesta Tumare na Ozrenu pa sve do mjesta Stog. Prije četvrt vijeka srpski narod sa prostora Vozuće istim putem je bježao od neprijateljskih snaga. Miladin Stojanović je protjeran iz rodnog kraja, ali se prije 3 godine vratio sa suprugom i sinom. Iz Beograda sam došao ovdje na svoj rodni kraj, pošto su mi tu sve moji i roditelji bili, djed, pradjed, i pomrli su, znači, i otac i matera smo umrli. I onda sam se ja iz Beograda vratio, nisam htio da ostavim svoje tu grobove. Što se tiče opštine i toga, niko ništa, odiš nešto, slabo to pomaže, slabo što se tiče, čim vidi da si Srbin, slabo će pomoći. Jer nema puno povratnika, da ima puno povratnika, onda bi se nešto ostvarilo, a ovako, slabo. Pojedinačno ne možeš ništa. Obećanje, onda ova korona, ne volim nič strašni, molit imam sebi dovoljno za sebe. Hvala Bogu, imam sve, znači, što mi treba i to je to. Vozućani su masovno stradali od 10. do 24. septembra 1995. godine, kada je spaljeno 30 srpskih sela, protjerano sa vjekovnih ognjišta, 1920 porodica sa 7680 članova. Ubijeno je 459 boraca Vojske Republike Srpske i civila, dok se za 130 još uvijek traga. Već 2,5 decenije posmrtne ostatke svog oca traži Radenko Stanković, koji iz Beograda svake godine dolazi da oda dužnu poštu na stradalima. Njegov otac Branko je, kaže, imao 72 godine. Bez obzira što godine prolaze, ne gubi nadu. U potrazi smo i dan danas i od početka DNK uzeli su svi ko treba da uzme, ko kaže da treba da uzme što je. Banja Luka ga nema, Doboj ga nema, Tuzla ga nema. U kontaktu sam sa nekim, ako počesto ljudima, ali nema pa nema. Zadnje informacije govore da je, s obzirom da se radi o rejonu Lozna, Đurića Vis je rejon Lozna, opština Banovići. Mnogi me u zadnje vrijeme upućuju u Tuzlu, u Kosturnicu. Sve je procesuirano, čovjeka nema pa nema. U mjestu Stog pronađena je masovna grobnica sa 21 tijelom, od kojih je 17 bilo obezglavljeno. Ni nakon 25 godina za svirepo stradanje i zločine počinjene na Srbima na Vozući niko nije odgovarao. Od presude Rasimu Deliću, načelniku štaba takozvane armije Bosne i Hercegovine, više ni jedna presuda nije u toku, je suđenje Sakibu Mahmulju, komandantu 3. korpusa takozvane armije Bosne i Hercegovine. Trebalo je biti nastavljeno 2. ili 3. septembra, međutim, mi koliko imamo informacije, nije nastavljeno. I još uvijek niko nije osuđen za sve ono što je počinjeno na borcima i civilima sa ovih prostora. A mi ne potražujemo, nego znamo da je zarobljeno 64 pripadnika Vojske Republike Srpske i da su odvedeni u kamp odreda El Mujahid. Njihova dalja sudbina se ne zna i oni nisu nestali. Šta je s njima, zašto se ne razmijene, zašto se ne procesuiraju oni koji su sve to počinili, zaista nastojat ćemo i izdržat ćemo sve dok se ovo ne razriješi, održavat ćemo i obilježavat ćemo ovaj datum na ovakav način. Najveći broj Vozućana spas nakon progona našao je u Doboju. Grad Doboj zajedno sa gospodinom Zoranom Blagojevićem i u proteklom periodu i svih ovih godina je davao značaj i podršku i udruženju, ali naravno i ovom datumu, kako bi oteli od zaborava sve ono što su ovi ljudi pretrpjeli i žrtvu koju su dali. I to ćemo raditi u narednom periodu i siguran sam da mlađe generacije i ove godine možda nešto drugačije je zbog i same epidemiološke situacije i broja učesnika u maršu mira,
je manji, ali ono što je vidno svih proteklih godina da je i sve mlađe generacije i učenici da su uključeni, da se prenosi s koljena na koljena, tako da ovaj datum sigurno neće otići u zaborav. Osim u Doboju, krov nad glavom našli su i u stanarima, najviše su se naselili u mjestima Dragalovci i Ostredak. To su naši sugrađani i građani koji daju veliki doprinos u našim sredinama, a ne zaboravljaju svoj zavičaj i danas smo ovdje sa njima kao jedna porodica i tako treba da obilježimo četvrt vijeka od stradanja. Parastos ispred spomen krsta u poti crkve Svetog Đorđa u naselju Stog služio je mitropolit Dabrobosanski Hrizostom koji je poručio da je vozuća simbol stradanja srpskog naroda u otadžbinskom ratu. Povodom 10. septembra 1995. godine egzodusa Srba iz Vozuće u Doboju je organizovan prijem za članove porodica poginulih i nestalih boraca Vojske Republike Srpske iz Vozuće. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić uručio je za više od 50 porodica koje danas žive u ovoj lokalnoj zajednici jednokratnu novčanu pomoć. Jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od po 100 konvertibilnih maraka dobilo je 55 porodica poginulih i nestalih boraca na Vozuči 10. septembra 1995. godine. Sredstva je obezbijedio grad Doboj. Ova jednokratna pomoć im je uručena povodom 25. godišnjice egzodusa Srba iz Vozuće. Smiljka Savić je ostala i bez krova nad glavom i bez supruga, čiji su posmrtni ostaci pronađeni nakon 9 godina. Danas živi u Kotorskom kod Doboja, a u rodni kraj ide samo da obiđe grobove svojih najbližih. Nešto me ne viži, baš valjda to sve ružne uspomene pa me ne viži, baš samo što imam roditelje sahranjene gore pa redovno odlazim na grob, redovno odlazim stvarno, gore sam i svi, djed, baka, tetka, mama i tata. Tog 10. septembra 1995. muža je izgubila i Dara Dostanić koja je ostala sama sa tada četverogodišnjom kćerkom. Na pomen imena rodnog mjesta odmah se kaže sjeti egzodusa i stradanja. Povratka tu nema. To što je starije i to, a šta će mlađe tu? Ni škole, ni poslova, ni ništa. Idemo. Išli smo i do sad svaku ovu egzodus obilježavale, to ove godine nećemo moći, ali ćemo otići u crkvu Ustug, dočekati služiti po meni. Jednokratnu pomoć uručio im je gradonačelnik Doboja, istakavši da je ovo simboličan gest porodicama koje su utočište pronašle u Doboju nakon progona iz Vozuće 10. septembra 1995. godine, a čiji su najmiliji svoje živote utkali u temelje i slobodu Republike Srpske, omogućivši današnjim generacijama da u miru i slobodi žive i razvijaju ovaj grad. Udruženje Vozućana je imalo uvijek podršku gradske uprave. Moja obaveza da zajedno sa ovim ljudima nastavimo da podsjećamo mlađe generacije, pokoljena naša, da se ovo ne desi nikad nikome, da se ne ponovi i to je ono što je najmanju ruku možemo da svake godine obilježimo ovaj veliki dan za ljude koji su živjeli u području Zavidoveća i uz dolinu rijeke Krivaje, ali svakako zahvalnost ljudima koji ovaj datum obilježavaju svake godine, koji svake godine se sjete svih ljudi koji su svoj život ugradili u temelje Republike Srpske, za slobodu Republike Srpske, za slobodu u kojoj mi danas možemo da živimo, slobodno da radimo i da razvijamo naš grad. I mene raduje da se sjete i upravo je ovo ideja našeg i odbornika, ali svakako i predsjednika udruženja gospodina Blagojevića i neizmjerno sam njemu zahvalan, svakako i svim ovim ljudima koji su mjesto stanište izabrali grad Doboj i koji svoj, da kažem, budući i život i svoje stanište su našli upravo u gradu Doboju, koji svakako svojim radom učestvuju u napretku grada Doboja. Ova lokalna zajednica zaista i ovoj lokalnoj zajednici dugujemo jednu veliku zahvalnost jer sve ove godine do sadašnje obilježavanje ovog datuma ne bi mogli uraditi da nije ove lokalne zajednice u ono vrijeme gradonačelnika gospodina Obrena Petrovića, a u nastavku gradonačelnika Borisa Jernića. I sve ove prethodne godine velika sredstva su izdvajana za obilježavanje ovog datuma. Ima dijelova, odnosno ima opština koje su
nam slali negativne odgovore da nisu u mogućnosti da finansiraju obilježavanje ovog datuma, a mi mislimo da je ovaj datum 10.9. trebalo da se uvrsti u značajne datume Republike Srpske i da se tako i obilježava. Masovno stradanje vozučenja dogodilo se od 10. do 24. septembra 1995. godine. Spaljeno je 30 srpskih sela, protjerano 1920 srpskih porodica sa 7680 članova, ubijeno 459 boraca Vojske Republike Srpske i civila, dok se za 129 još traga. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić uručio je odluke o sufinansiranju potpomognute oplodnje za 6 dobojskih bračnih parova. Svaki par je dobio po 4.000 maraka za sufinansiranje troškova jednog postupka. Na prvi javni poziv do sada se prijavilo ukupno 6 bračnih parova i svi su ispunili uslove za dobijanje novčane pomoći. Nekima od njih ovo neće biti prvi put da se podvrgnu potpomognutoj oplodnji. 37-godišnja Bojana Đuričić rekla je da se već 9 godina bori za potomstvo, a u tom periodu je imala 3 neuspješna tretmana. Borba je takva. Ja već četvrti put idem na postupak. Nadam se da će biti uspješan, ali opet. Ako ne bude, idemo dalje. Ja bih htjela da se zahvalim gradonačelniku i udruženju Novi život koji pomogao da dobijemo tu mogućnost za pomoć svim bračnim parovima, kogod je konkurs dobio je. Sredstva u iznosu od po 4.000 maraka parovima će biti doznačene na račun klinike koju sami izaberu. Javni poziv ostaje otvoren i dalje. Najavljeno je da će se odluka o sufinansiranju vantjelesne oplodnje sprovoditi i u budućnosti. Želja mene, želja gradske administracije je svakako da ovaj projekat stalno živi, da pošaljemo jednu jasnu poruku da grad Doboj će davati punu podršku svim ljudima koji žele da proširuju svoju porodicu, da grad Doboj značajna sredstva izdvaja za pronatalitetnu politiku. Ovo je jedan vid. Raduje me što je evo, uspješno i u vrlo kratkom roku, da kažem, realizovano. Možda malo je trebalo i ranije, ali svakako da i sama situacija i u Republici Srpskoj vezano za COVID je neke stvari prolongirala od toga da su skupštine, da kažem, zakazivane pod posebnim uslovima, ali na kraju radujem se što danas upravo po meni svečani čin. Ja svim porodicama želim da prođe uspješna vantjelesna oplodnja i naravno da napravimo prijem naših novih sugrađana. To mi je želja, to želim svima i naravno poruka da ne odustaju. Iz Dobojskog udruženja Novi život, koje broji 26 bračnih parova koji se bore za potomstvo, zahvalni su gradskoj upravi na financijskoj podršci. Posebno su zahvalni što Doboj spada u jedne od rijetkih gradova u Srpskoj koji odlukom nije ograničio životnu dob, već pravo na sredstva ostvaraju žene koje imaju 49 godina starosti. Drago mi je također što se Doboj ovom prilikom svrstao među ostale gradove, odnosno lokalne zajednice koje sufinansiraju ili finansiraju postupke vantjelesne oplodnje, ali bih da naglasim da je jedan od rijetkih gradova koji znači nije postavio starosnu granicu kada su u pitanju žene, što je vrlo bitno, jer smo mi na ovaj način podstakli i one parove znači koji su odustajali, bili možda pred odustajanjem da nastave svoju borbu znači ka potomstvu, i zaista želim im svu sreću da nam se jave sa lijepim vijestima. Vi znate da je jako teško pričati o tome, da je to jako emotivno, financijski i u svakom pogledu iscrpljujuće. Procedure su zaista naporne za svakoga, a pogotovo znači izlagati se javno, pričati o tome, tako da evo krenuli smo, pa sad ako Bog da biće, ja se nadam, još zahtjeva. Cijena jednog tretmana sa svim neophodnim pregledima, lijekovima i dokumentacijom može koštati i više od 10.000 konvertibilnih maraka. Kako su rekli parovi, najčešće postupke rade u evropskim klinikama, među kojima su najpopularnije u Češkoj i Grčkoj. Yeah.
Gradski odbor Ujedinjene Srpske predstavio je u Doboju u prisustvu lidera ove političke partije Nenada Stevandića odborničku listu za predstojeće lokalne izbore. Podršku su dali kandidatu SNSD-a za gradonačelnika Doboja Borisu Jeriniću. Listu sa 34 imena Ujedinjene Srpske u Doboju predvodi predsjednik Dobojskog odbora ove stranke Rankica Panić. Kako su rekli, riječ je o odgovornim i ozbiljnim ljudima sa poslovnim karijerama, ali i o mladim ljudima koji imaju viziju razvoja grada Doboja. U izbornoj kampanji predstavit ćemo naš program rada koji će se isključivo bazirati na prijedlozima i rješenjima ekonomske situacije. Jer smatramo ukoliko poboljšamo ekonomsku situaciju da ćemo poboljšati stanje u svim sferama društva. Predstavljanju kandidata Ujedinjene Srpske za Skupštinu grada Doboja prisustvovao je i prvi čovjek ove političke partije koji je izrazio zadovoljstvo rastom stranke u ovoj lokalnoj zajednici te odličnom i kvalitetnom listom za odbornike. Podršku za gradonačelnika Doboja dali su SNSD-ovom kandidatu Borisu Jeriniću. Zaključili smo da je Boris Jerinić faktor razvoja u Doboju i da može da pomiri republičku centralnu vlast u BiH i da od toga Doboj ima mnogo koristi. I ovdje je to nesumnjivo gospodin Jerinić. I naš tim za razvoj će dati tome podršku, uključiti se u pozitivne projekte, a naša odbornička lista i budući odbornici će dati puni doprinos tome da Doboj živi bolje, da se razvija, da sačuva ljude, da postane mjesto gdje se ugodno živi. I Ujedinjena Srpska je upravo posvećena takvim projektima. Koaliciona saradnja SNSD-a i Ujedinjene Srpske u Doboju biće ozvaničena potpisivanjem sporazuma i to prije 15. novembra, rekao je aktuelni kandidat SNSD-a za gradonačelnika Doboja Boris Jerinić. On je pohvalio dosadašnju saradnju sa ovom političkom partijom. To jeste cilj da okupimo što veći broj ljudi, ljudi koji vole grad Doboj, da grad Doboj sve ono što je započeo realizuje, ali naravno i niz novih projekata koji planiramo da radimo u narednom periodu. Siguran sam kada budemo imali široku koaliciju da ćemo to moći nastaviti, kada budemo imali sigurnu, stabilnu skupštinsku većinu, što svakako želimo da radimo i da nastavimo sa svim započetim projektom ili što prije realizujemo, ali tu opet kažem je jako bitno da imamo i podršku i Vlade Republike Srpske i svih institucija sa republičkog nivoa i parlamenta Bosne i Hercegovine sa Saveta ministara i zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine. Tu jeste moje opredjeljenje da u gradu Doboju okupljamo ljude, da ljudi koji vole grad Doboj, rade za grad Doboj, da grad Doboj ide krupnim korakom naprijed. Ponosni smo svojom snagom i svakodnevnim rastom. Mi smo energična, aktivna i brza stranka. Sigurni smo da će nakon izbora grad Doboj također ući u energičan i aktivan razvoj na zadovoljstvo svih građana, poručio je lider Ujedinjene Srpske. Sa razvojem grada Doboja u južnom dijelu, ova lokalna zajednica dobija i tri nove ulice. Naziv ulice u svom rodnom gradu dobit će i Silvana Armenulić. Osim nje, još dvije ulice dobit će nove nazive i ponijeće imena Nobelovca Ive Andrića te nekadašnjeg borca Gorana Nikolića. Grad Doboj dobija tri nove saobraćajnice, jedna od njih zvaće se po Silvani Armenulić. Rodni grad tragično nastradale pjevačice je upravo Doboj. To znaju i Dobojlije koji smatraju da je ona zaslužila da jedna od ulica u njenoj rodnoj grudi ponese njeno ime jer je, kažu, ostavila dubok trag u narodnoj muzici. Prava stvar, mi znamo svi koja je bila Silvana Armenulić, da je to bila velika pjevačica. Zaista stvarno, pjevaju se njene pjesme i dan danas. Po meni zaslužuje. Pošto je bila to najbolja pevačica, Lepa Lukić i ona. Mislim, u naše doba mi smo njih najviše volili. Stvarno, ovo je to ipak bila i humanitarno poznata osoba po humanitarizaciji i po bilo čemu. Po svim pitanjima je ona zaslužila tu ulicu da dobijete. Osim ulice koja će nositi ime dive narodne muzike, još dvije ulice u Doboju nosit će poznata imena. Jedna od njih nosit će ime Nobelovca Ive Andrića, druga Gorana Nikolića. Prvi čovjek Doboja smatra da su ova tri velika imena zaslužila da se ulice u ovoj lokalnoj zajednici zovu po njima. Predlagač je bio gospodin Obren Petrović za jednu ulicu, Miloš Bukelović i moja malenkost. Svakako me raduje danas što smo izabrali velikane grada Doboja koji to zaslužuju, jer očigledno da su svi podržali, znači da nismo pogriješili u predlaganju. Gospodin Petrović je predložio Silvana Armenulić, gospodin Bukelović i Ivo Andrića, ja sam Gorana Nikolića, to je mladi čovjek koji je 92. iz Kumanova Makedonac, koji je
i srpski član predsjedništva obišao njegovu porodicu, odlikovao i naravno da smo u toj konekciji, tada smo upravo se čuvao sam se ja kao gradonačelnik sa srpskim članom predsjedništva i sa porodicom i tada smo se obavezali da ćemo jednoj ulici dati ime Gorana Nikolića koji svakako svoj mladi život je dao za slobodu i grada Doboja i Republike Srpske. Ova odluka o utvrđivanju naziva Dobojskih ulica jednoglasno je podržana na posljednjem skupštinskom zasjedanju. Bilo je prijedloga i da u budućnosti neka od ulica bude nazvana po nekom pobratimljenom gradu u Grčkoj. Ono što sam ja predložio da jedna ulica u Doboju nosi naziv po jednoj opštini iz Atini, znači Peristir ili Holargos, znači to su opštine grada Atina koje su dosta pomogle i u ratu i posle rata Doboju i znači Dobojskoj djeci i tako dalje. Mislim da je to prijedlog koji ne bi nikog trebao da vrijeđa. Uređivanje ulica Silvane Armenulić, Ive Andrića i Gorana Nikolića koje će se nalaziti u južnom dijelu grada Doboja trebalo bi da bude završeno do kraja godine. Kako je rečeno, tenderska procedura je završena te je izabran izvođač radova koji će pomoći da pomenute ulice zasijaju u novom ruhu. Njegovo preosveštenstvo episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije osveštao je novosagrađenu crkvu u Sjeninoj Rijeci kod Doboja posvećenoj svetom Grigoriju Čudotvorcu. Izgradnja crkve započela je 2007. godine, a podizanju njenih zidova pored parohijana pomogao je i grad Doboj. Kada se zida jedan hram, to je podizanje čitavog naroda prema nebesima, prema molitvi, prema pravoslavnoj vjeri, zajedništvu i okupljanjima, poručio je njegovo preosveštenstvo episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije nakon osvećenja crkve u Sjeninoj Rijeci i služenja svete arhijerejske liturgije u tom pravoslavnom hramu. Ovdje u ovom kraju nema mnogo naših pravoslavnih Srba, tamo će za njihove potrebe biti dovoljno, ali ako Bog da, sa protom Mirkom sam razgovarao da ćemo graditi nove hramove. Na drugom mjestu neki ljudi su mu obećali zemlju za hram. Hvala Bogu da tako bude, da širom naše Zvorničko-Tuzlanske parhije niču hramovi. To znači da naš narod postavlja duboke temelje vere i temelje našeg opstanka na ovim prostorima. Tako i ovdje radimo u Dobojskom delu, tako radimo i širom naše parhije. I daj Bože da tako bude i da idemo dalje, da se i dalje okupljamo i radujemo kao što smo danas ovdje. U ovoj trebavskoj mjesnoj zajednici uglavnom žive Bošnjaci. U svega 15 kuća su nastanjeni Srbi koji će nakon podizanja ovog hrama imati zajedničko mjesto za okupljanje i molitvu. Hvala Gospodu Bogu ovdje u selu Sjena Rijeka gdje žive pravoslavni hrišćani i Bošnjaci muslimani. Međuljudski odnosi su, hvala Bogu, dobri da ovdje bili svagdje. I ovdje smo u Sjenoj Rijeci otpočeli gradnju ovoga svetoga hrama daleke 2007. godine za vrijeme episkopa Zvorničko-Tuzlanskog gospodina Vasilija koji je dao svoj arhijerejski blagoslov i počeli smo sa gradnjom. Hvala Gospodu Bogu, ljudima dobre volje, hvala gradu Doboju i svim oni koji ga vodi uz njihovu pomoć smo i završili ovaj sveti hram. Hvala gospodinu Obranu Petroviću, Danijel Jošću, Sanji Vulički, Dejanu Stačeviću, Milošu Bukeloviću i svim onim koji su dali najmanji prilog svojoj svetoj crkvi. Njegovo preosveštenstvo episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije uručio episkopske gramate pojedincima koji su pomogli gradnju hrama u ovoj trebavskoj mjesnoj zajednici. Arhijerejska pohvalnica između ostalih uručena je poslanici u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine Sanji Vulić, koja je kumovala osvećenju crkve, kao i predsjedniku skupštine grada Doboja Milošu Bukejloviću, koji je kum zvona. Želim zaista da se zahvalim svim sveštenicima naše parohije i naravno posebno njegovom preosveštenstvu gospodinu Vladiti na ovoj priznanju i odlikovanju. Zaista ovo je jedna velika čast i moram reći da sam danas uzbuđena i posebno srećna što smo evo svi mi zajedno iz gradske uprave i poslanici i sa BiH nivoa i iz poslanici iz Narodne skupštine Republike Srpske uspjeli da napravimo jednu dobru komunikaciju sa Srpskom pravoslavnom crkvom i da imamo osjećaj za sve potrebe naših parohijana i naših sugrađana, tako da vjerujem da ćemo svi zajedno uz ovu jednu dobru komunikaciju učiniti naš grad i našu vjeru puno boljom. Ovo je jedan projekat koji je započeo prethodni gradonačelnik Obren Petrović, a završeno je uz pomoć aktualnog gradonačelnika gospodina Borisa Jerinića.
Okupilo je veliki broj parohijana bez obzira na ove okolnosti koje su nas zadesile sa koronavirusom, što znači da su ljudi prepoznali potrebu i zahvalnost za ovo postanje. Episkop Fotije uz sasluženje arhijerijskog namjesništva Dobojskog osveštao je ikonostas, ikone, zvono i živopis u crkvi Orden Svetog Save, dodijelio je Urošu Gostiću, a gremete i odlikovanja za zalaganje i pomaganje u izgradnji ovog vjerskog objekta uručene su i poslaniku u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine Obrenu Petroviću, gradonačelniku Doboja Borisu Jeriniću, Miroslavu Miloševiću iz Paležnice, kao i Gojku Radiću iz Subotice. Tradicionalno na hrišćanski praznik usjekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja na Gostilju, jednom od najljepših vrhova na planini Ozren, održana je manifestacija Branje trave Ive. Branje ove trave na Ozrenu je pod zaštitom UNESCO-a, a ove godine promovisana je i poštanska markica sa motivom branja ove ljekovite trave. Svake godine na hrišćanski praznik usjekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja na Ozrenskom vrhu Gostilj, koji se nalazi na nadmorskoj visini preko 700 metara, okupi se veliki broj ljudi kako bi brali ljekovitu travu Ivu. Bilo je tako i ove godine, brala se ova ljekovita biljka i to uz pjesmu. Za Ivu postoji izreka: trava Iva od mrtva pravi živa. Ubrana Iva koristi se tokom godine kao čaj, pomiješana s medom ili se potapa u rakiju. Dolazim svake godine, berim ove trave, pošto su jako ljekovite i dobre, tako da ne bi zostavila ni jednu godinu, znate. Dobra su za stomak, stomačne bolove, za želudac, može se kuvat kao čaj, može se u rakiju umetnuti, pa onda svako jutro po jednu čašcu popiješ, da je jako dobro za želudac. Susretala sam se sa biljkom i sa čajom sa suvom, ali je, imala sam čak i sadnicu, ali nisam je nikad vidjela u prirodi. Zbog toga sam došla da ju upoznam stanište i da vidim kako izgleda baš onako uživo. Najbolje u rakiju i čaj. Pojedam samo stručić jer je puno gurka, ne ide puno, tako. Dobro je sve. Dobra, ljekovita. Dobra, trava kaja Iva od mrtvog pravi živa. Nakon što je običaj ušao na UNESCO-ovu listu zaštićenog nematerijalnog kulturnog nasljeđa Republike Srpske, branje trave Ive se može naći od danas i na poštanskoj markici. Izdata je u seriji od dvije poštanske marke od nominalne vrijednosti 1 konvertu marku i 80 feninga i 0,90 konvertilnih maraka. Izdata je 15.000 serija. Autor poštanske marke je magistar Božidar Došenović, a veliku podršku i stručnu, prije svega podršku, dugujemo direktoru Dobojskog muzeja, koji je i bio inicijator cijelog projekta, a i idejnog rješenja same poštanske marke. Nadam se da će i ovaj naš gest doprinijeti promociji samog ozrenskog kraja, a i očuvanju cijele tradicije, a i ovog događaja i samog branja trave Ive. To je nešto što vrši promociju Gostilja, Ozrena, grada Doboja Republike Srpske, i neizmjerna sreća i zahvalnost što brinemo o našim običajima, što brinemo o našoj tradiciji, što svijet upoznajemo s našim običajima i s našom tradicijom. To je veliko, ovaj veliki dan, i ja sam siguran da ćemo nastaviti dalje sa promocijom Gostilja, Ozrena, grada Doboja Republike Srpske. To nam je zadatak, to nam je obaveza, i ljudi koji su dali svoj doprinos, imat će punu podršku grada, gradske uprave, da nastavimo sa promocijom ovih lijepih krajeva ozrenskih i sve ono što bude bilo potrebno, grad i gradska uprava, i uključit ćemo još dodatno i turističku organizaciju na promociji svih događaja koji se dešavaju ovdje na Ozrenu, ne samo ovaj, već svi ostali, to ćemo vezati u jednu turističku mapu. Ovo je veliki potencijal za grad Doboj i za Republiku Srpsku. Nosilac projekta da se branje trave Ive na Ozrenu uvrsti na UNESCO-ovu reprezentativnu listu je direktor regionalnog muzeja Doboj Nebojša Dragojlović, kako je ispričao nakon što je manifestacija 2018. godine uvrštena na UNESCO-ovu listu, krenula je njena promocija izložbenim konceptom u Grčkoj, Italiji i Austriji. Prema institucijama Srpske pokrenuta je inicijativa da se lokalitet Gostilj proglasi parkom prirode. Uz punu podršku grada i predstavnici gradske administracije učestvovali su u brojnim sastancima prošle godine, gdje smo pokrenuli jednu inicijativu prema... U Bušatiću kod Doboja podijeljeni su prehrambeni paketi za socijalno ugrožena lica iz ovog sela. Pakete je obezbijedila gradska organizacija Crvenog krsta.
Paket sa osnovnim životnim namirnicama uručen je i 84-godišnjoj Nevenki Janković. Ova starica koja živi sa sinom koji sam ima zdravstvenih problema zahvalna je na uručenoj pomoći koja će joj, kako kaže, dobro doći obzirom da im rijetko ko pokuca na vrata. Kad ti neko repu da, primi je. Pa hvala vam kad je se neko sjetio i mene. Imam dvije koze. Živi se teško, ne mere se dok ne meš odati, ne meš sebe odmah, da nije njega, a i on je isto bolestan i njemu je 64. godina, e tako, da shvate kakav je život. Uzmite, postavite se u moje stanje pa ćete vidjeti kako je. Sama u trošnoj kućici sa životom se bori Jelka Nikolić. 130 maraka na ime socijalne pomoći su jedina primanja koja ima. Lijepa riječ, godišnjo jedan puta i to im hvala. Eto, dobijem svaki mjesec po 130 maraka i to mi je puno duša. Juče mi je, nije, prekuće mi je došlo. Ne prekuće. Nije vam nego u subotu. Šta imate? Kozu? I dvije ovčice. Ovo je jare, ovo nije još koza. Te bit će na godinu. Oko kuće malo radite ponešto što možete? Oko kuće imam malo kuruza posijala, imam malo gra, paprike imam fino, krompir sam juče vadila. Koliko godina imate? Ja sam 72. 77. Pakete u kojima se nalaze životne namirnice obezbijedila je Dobojska gradska organizacija Crvenog krsta. Uz pomoć dobrih ljudi dalje, načelnika prije svega opštine, gospodina Jerinića, gospodina Ovrena Petrovića i tako. To je sada prva jedna varijanta i to je kontinuirano bude u toku godine. Biće i dalje. Prehrambeni paket ovdje, mada bi trebalo sad, ja sad razmišljam ovdje kad slušamo ženu, evo nema drva. Dobro bilo ili drva ili uglja ili nešto, ne može ono bezbijeti u sebi, a ima takvih u selu dosta. Mi smo sada na potezu i u saradnji sa Savjetom mjesne zajednice i opet Crveni krst da uradimo socijalne karte. Mi to ne imamo mjesto na području mjesne zajednice i sad ćemo ići na tu varijantu da to napravimo. I uradimo pa će nam to biti pokazati gdje bi trebalo intervenisati. Nakon što urade socijalnu kartu u selu, potrebe ovdašnjih mještana koji nisu u mogućnosti da brinu sami o sebi bit će jasnije, poručuju iz Bušletića, napominjući da će svojim nemoćnim komšijama uvijek biti pri ruci. U umjetničkoj galeriji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje otvoren je 22. likovni salon. Svoja djela izložilo je 12 dobojskih umjetnika. Izložba će biti otvorena do 22. septembra. Anja Rakić, Bojana Stojaković, Vladislav Maljenović, Dragana Jović, Jelena Ružojčić, Leila Petrović, Marija Marić, Mladen Miljanović, Pavle Rističević, Savo Petković, Sandra Mlađanović i Vajar Drago Handanović. Umjetnici su koji su izložili svoja djela na ovom 22. po redu Dobojskom likovnom salonu. Nova djela za ovu izložbu pripremila je akademska slikarka Bojana Stojaković. Ove godine predstavljam se sa crtežima i sa slikama manjeg formata. Crtež su nastali unazad godinu dana, rađeni su na različitim vrstama papira što im daje određenu atmosferu. Ja se sad vraćam onim osnovama tehničkim, tehnološkim, u smislu da se vraćam ugljenu kao osnovnoj crtačkoj jednoj tehnici, pratehnici, i da se vraćam ulju na platnu. A motivi su inspirisani uglavnom fotografijama u kombinaciji nekih elemenata koje radim unazad par godina i bave se pejzažima i figurom u pejzažu u jednoj atmosferi koja je onako dosta neobična i koja govori o nepripadanju. Dosta tih crteža je inspirisano porodičnim crno-bijelim fotografijama iz 50. 60. 70. godina. Ono što je posebno značajno za likovni salon je da se svake godine pojavljuju novi slikari. Savo Petković je jedini izlagač koji se predstavio sa grafičkom tehnikom. Kako i sam kaže, ovo je prva umjetnost u svijetu. Trenutno izložio grafike jer nisam ove slike opremio.
Pa treba malo i promjene u ovom slikarstvu. Gradska je grana likovne umjetnosti gdje je važna crno-bijela ploha i što je jednostavna rješenja. Slikar to nerijetko rade, ali ona je jako važna u slikarstvu. Na ovogodišnjem salonu izloženi su radovi rađeni različitim tehnikama. Akril i ulje na platnu, kombinovana tehnika na platnu, crteži na papiru i skulptura u papiru i terakoti. Akademski vajar Drago Handanović je rekao da se salon razlikuje od svih ostalih po tome što se pojavljuje skulptura Tri ženska torza, autorke Lele Popović, također i monotipija Otisak u jednom primjerku. Ja sam izložio jednu formu u terakoti, a zatim imamo ovdje performans Mladena Miljanovića. Značajno je da na ovoj izložbi izlažu umjetnici koji su 15 godina kao slikari mladi studirajući istoriju umjetnosti, odnosno likovnu akademiju u Banja Luci, učestvovali u ovoj izložbi. Tako da oni 15 godina kontinuirano su prisutni na ovom salonu. Ovo je visok domet pojedinaca, međutim oni koji se ponavljaju, koji u stvari imaju isti onaj domet kao ranije, međutim ja smatram da ovo treba na ovom salonu istaknuti ovu skulpturu. Tradicionalni dobojski likovni salon po prvi put se održao u ovom terminu zbog pandemije virusa korona. Korona nije spriječila, jeste pomjerila termine, on se tradicionalno održava u aprilu mjesecu, ove godine sa zakašnjenjem. Možda na neki način i mi nismo bili dovoljno dobro organizovani, nismo na vrijeme rekli umjetnicima da ćemo organizovati salon, ali u svakom slučaju smatram da je pohvalno što nismo prekinuli tu tradiciju i on se 22. godinu za redom održava u našoj ustanovi. Umjetnička djela sa 22. likovnog salona bit će izložena u galeriji Dobojskog hrama kulture sve do 22. septembra. Evropska sedmica sporta obilježava se od 23. do 30. septembra. U susret ovom događaju organizovano je druženje mališana na gradskim bazenima u Doboju. Organizatori su bili Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine i Resorno ministarstvo Srpske uz podršku grada Doboja. Mališani su proteklog vikenda uživali na gradskim bazenima džungla u sklopu obilježavanja Evropske sedmice sporta. Nisu samo pokazali svoje vještine u plivanju, već i u nekim drugim sportovima, kao i u različitim društvenim igrama. Neki od njih otkrili su koji im je sport omiljeni. Fudbal, nekako. Fudbal i karate treniram. Koliko karate treniraš? 5 godina, skoro 6. Kakvi su rezultati? A fini, u decembru polažem za smeđi pojas. A futbal, ovako golman sam oko godinu i po dana, skoro 2. Zanimljivo je, igramo ovako neke aktivnosti, imamo neke igrice i tako. Koje su to igrice, šta danas radite? Pa evo sad ćemo igrati X-Fox, imali smo kao da igramo tenis sa loptom i tako. Si ti neči sportski tip, nešto treniraš? Treniram futbal već 6 godina. Kako su kod tebe rezultati? Savršen. Imam još puno medalja i kod kuće i tako. Za koji fudbalski klub treniraš? Željo Sloga? Sloga, naravno. Osim u Doboju, Evropska sedmica sporta bit će obilježena u još nekoliko gradova. Srpske organizatori su Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine i Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske. Cilj nam je da dođemo do jedne masovnosti, da to bude jedan veliki pokret i tako iz Ministarstva porodice, omladine i sporta isto to nam poručuju. Želimo da pošaljemo poruku cijeloj Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, a i da se uključimo u evropski projekat da budemo aktivni. Unutar Evropske sedmice sporta mi, kao što vidite, šaljemo poruku da se bude aktivan. I iz tog razloga pazimo da na neki način govorimo o fizičkoj aktivnosti kao jednoj od najpotrebnijih stvari svima, od onih najmlađih do onih najstarijih. Iz tog razloga ne bavimo se profesionalnim sportom, nego na neki način razvojnom motorikom i svim onim čim djeca mogu da se igraju. Mi se trudimo da ne gledamo za što su oni zainteresovani, nego da im ponudimo sve to i da oni to na neki način konzumiraju. Često kažemo da djeca jedu ono što im se servira, pa iz tog razloga da im ne serviramo te mobilne telefone, nego da im serviramo nekakve igrice i fizičku aktivnost kako bi lakše konzumirao. Evropska sedmica sporta obilježava se po prvi put. Manifestacija je dobila i podršku grada Doboja, koji je oduvijek bio grad sporta. Doboj je ove sedmice stavljen na evropsku mapu, na mapu sporta u Bosni i Hercegovini,
imamo priliku da na ovaj jedan specifičan način obilježimo Evropsku sedmicu sporta, na način gdje ćemo motivisati prije svega naše najmlađe da budu aktivni, da se bave sportom. Vidjeli smo u ovoj godini da je zdravlje jedan od najbitnijih faktora, a jedan od načina da ga sačuvamo i održimo je aktivan život, bavljenje sportom i naravno da se uključimo maksimalno u sve ove sportske aktivnosti. Grad Doboj na čelu sa gradonačelnikom Borisom Jeremićem je aktivno uključen u sve sfere, tako i naravno u sport, i na ovaj način je u skladu sa mogućnostima i podržana ova aktivnost, te kao što rekoh, Doboj je stavljen ove sedmice na mapu evropskog sporta. Sigurna sam da ćemo već za narednu godinu uspjeti napraviti i realizovati projekat koji će donijeti dobro svim građanima grada Doboja, pogotovo našoj najmlađoj populaciji, odnosno najmlađim djeci. Njihova zamisa ovog projekta kompletnog jeste da plivanje zaživi na nešto većoj razini u samom gradu, da imamo u nekom narednom periodu zatvoreni bazen, da se radi obuka i ne plivača, nešto starijih, ne samo znači djece, a imajući u vidu da je Doboj grad koji je pogođen poplavama, imamo veliki broj djece koja su, možemo slobodno reći, koji imaju fobiju od vode. Naši lokalni sportski klubovi su nešto ove godine započeli, svi znamo da zbog virusa i pandemije koja vlada to nije bilo nešto pretjerano popularno i roditelji su imali bojazn da djecu šalju u neke veće grupe, tako da ja sam sigurna da u narednoj godini, ako bude sve kako treba, izborimo se sa pandemijom, ovaj projekat kada zaživi u samom Doboju, a za sad kada je u pitanju Republika Srpska, gradovi koji su planirani za realizaciju ovog projekta jesu Doboj, Banja Luka i Trebinje. Ja sam sigurna da će svi građani biti ponosni na ovaj projekat. Ovdje je najmanje politike i srećna sam što eto, na neki način Bosna i Hercegovina ima i dobrih strana, a ovaj primjer ovog projekta je zaista dobra strana. Tako da, evo, radujemo se sljedećoj narednoj godini i svemu onome što slijedi, jer sam sigurna da će najmlađi biti posebno zadovoljni i sreći. Evropska sedmica sporta obilježava se od 23. do 30. septembra. Obilježavanje se organizuje u skladu sa propisanim epidemiološkim mjerama. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju emisije Hronika Doboja. Mi se sa vama družimo ponovo za 7 dana. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program televizije K3.